Glasati u gradu Tuzla bilo je moguće na 60-ak lokacija i to na 115 redovnih biračkih mjesta, dva mjesta za glasanje u odsustvu uz 12 mobilnih timova za 499 građana koji nisu mogli doći na mjesta glasanja. Sva biračka mjesta u gradu Tuzla otvorena su na vrijeme, osim njih 9 čije otvaranje je kasnilo od 5 do 60 minuta. Razlozi kašnjenja su bili pregledanje objekata od strane MUP-a, prebrojavanje glasačkih listića, pokretanje optičkih skenera. U gradu Tuzla primijenjena je po prvi put novina, glasanje putem optičkog skenera. Na području grada Tuzle na ovim izborima provodi se pilot projekat glasanje putem optičkih skenera. Pilot projekat se trebao provoditi na 32 biračka mjesta, na 4 lokacije, u 4 škole i to Osnovna škola Novi Grad, Osnovna škola Brčanska Malta, Osnovna škola Slavinovići i Gimnazija Meša Selimović. Ovaj projekat se provodi uz finansijsku podršku međunarodnog partnera USAID-a. Pilot projekat podrazumijeva automatsko prebrojavanje glasačkih listića. U gradu Srebreniku sva biračka mjesta otvorena su jutros u 7 sati. Na raspolaganje biračima stavljeno je 67 redovnih i jedno kombinovano glasačko mjesto za glasanje u odsustvu i na nepotvrđenim glasačkim listićima uz jedan mobilni tim. Registrovanih 39.384 građanina Srebrenika moglo je glasati za sljedeći broj izbornih kandidata. U našoj osnovnoj izbornoj jedinici 049A Srebrenik mogu glasati za 3 kandidata ispred 3 politička subjekta za gradonačelnika grada Srebrenika. I imamo 10 ovjerenih političkih subjekata za gradsko vijeće. Kašnjenja u otvaranju biračkih mjesta bilo je u gradu Lukavac, ali u malom broju i omjeru. Gradska izborna komisija Lukavac je za ove izbore formirala 60 redovnih biračkih mjesta, jedno biračko mjesto za glasanje u odsutnosti. Na lokalnim izborima treba da u izvodi centralnog biračkog spiska je upisano 41.517 birača i oni trebaju glasati na ovim biralištima. Osim ovih biračkih mjesta formirali smo 7 mobilnih timova. Jutro su biračka mjesta su sva otvorena, imali smo kašnjenja na 8 biračkih mjesta. Razlozi kašnjenja su na svim biračkim mjestima prebrojavanje glasačkih listića. Radi se možda i o biračkim odborima koji nemaju izborno iskustvo. Prema riječima predsjednice Gradske izborne komisije Lukavac, ove godine nisu dobili nove tehnologije koje bi im znatno olakšale sam izborni proces, ali se nadaju da će se to desiti do narednih općih izbora koji su, kako navode, dosta složeniji.